Senćanska Omladinska Organizacija je organizovala Dan bez automobila sa podrškom ACTIVE, resurs centra, da bi mladima organizovali jedan program koji se bavi sportom, da bi mladi mogli da imaju jedan program gdje bi oni imali priliku da se učestvuju u zaštiti životne sredine, da bi oni imali priliku da uključe u masovni sport i da se bave sportom u opštini Senta. Sigurni smo da ćemo ovim projektom smanjiti zagađenje životne sredine i da će korištenje automobila smanjiti u znatnoj meri.